Izložba koja oplemenjuje stavljajući ženu u prvi plan kao simbol života, istrajnosti, povezanosti sa zemljom i životom, mlade palestinske autorke Roana Nani, pod svedenim i jasnim nazivom Žena, život, Palestina, otvorena je u prisustvu zvaničnika grada Niša i ambasadora arapskih zemalja u Srbiji u Galeriji savremene likovne umetnosti u paviljonu u Tvrđavi. Izuzetno nam je veliko zadovoljstvo kad sa različitim ambasadama, u ovom slučaju ambasadom države Palestine, uspemo da ostvarimo saradnju iz oblasti kulture. Mislim da ima puno toga na čemu možemo u narednom periodu da sarađujemo iz oblasti kulture, ali ne samo kulture. Danas smo u gradskoj kući pričali u polju obrazovanja, privrede, nauke, tehnologije, tako da turizma naravno, tako da imamo puno planova za dalje, ali ovo je svakako jedna od lepših izložba kojima sam ja prisustvovala. Ova izložba svojevrstan je prikaz života u Palestini, ističući ženu kao glavni motiv postojanja i oblikovanja života. Ovo je samo deo spajanja i početka dobre saradnje arapskih zemalja i grada Niša u više različitih oblasti. Ta izložba je došla tu da bi upoznale ljude ovde, stanovnike Niša i Srbije, sa životom Palestine, sa onim što se usučava palestinski narod i specijalno žena, jer žena kod nas je nosilac života. Žena je simbol trajanja i istrajanja, žena je simbol povezanosti sa zemljom i sa životom. Zato je na taj način ovdje prikazana i meni se čini da je to impresivna izložba i ja pozivam sve ljudi da dođu da gledaju to i da vide, da upoznaju kroz te slike naš život i naš narod. Prema rečima Većnice Anastasov, kultura, umetnost i turizam oblasti su koje spajaju meridijane, kulture, podneblja, a pre svega ljude. Saradnja grada Niša i arapskih zemalja je u povoju i razvijaće se u više različitih oblasti. Izložba Žena, život, Palestina za posetioce će biti dostupna narednih 7 dana, odnosno do 15. decembra.